Pripadnici policijske uprave Gradiška rasvijetili su tešku krađu u kojoj je ukradeno 370.000 američkih dolara i 65.000 evra. Na vanrednoj konferenciji za novinare načelnik policijske uprave Gradiška Bojan Škorić rekao je da je za ovo krivično djelo osumnjičeno lice M.M. rođen 1980. godine iz Gradiške i da je u jutarnjim časovima 31. marta lišen slobode. Dana 30.3.2019. godine oko 16.30 časova policijskoj stanici Gradiška obratilo se oštećeno lice i prijavilo da je unazad mjesec dana iz njene kuće koja se nalazi u Gradišci u ulici Zijaha Zijed iz Darevića iz podrumskih prostorija otuđen novac u iznosu od 200.000 američkih dolara, oko 65.000 evra i određena količina zlatnog nakita. Policijski službenici policijske uprave Gradiška izašli su na lice mjesta, o svemu obavijestili dežurnog tužioca okružnog javnog tužilaštva Banja Luka, koji ih je ovlastio da izvrše uviđaj na licu mjesta. Izvršenim uviđajem i na osnovu preduzetog niza operativnih i istražnih mjera i radnji pod nadzorom okružnog tužilaštva Banja Luka, policijski službenici su došli do operativnih saznanja da bi izvršilac navedenog krivičnog djela mogao da bude lice sa inicijalima MM, rođen 1980. godine iz Gradiške. Na konferenciji je rečeno da je prema nalogu Osnovnog suda u Gradišci izvršen pretres na lokaciji u ulici Atifa Topića u Gradišci koju koristi osumnjičeni i da je pronađeno 324.400 američkih dolara, zatim 80.355 evra i 1170 konvertibilnih maraka, te zlatni nakit u vrijednosti oko 3.000 konvertibilnih maraka za koju je utvrđeno da potiče iz spomenute teške krađe. Novac nakon oduzimanja po naredbi Osnovnog suda Gradiška bit će vraćen oštećenoj, a iz bezbjednostnih razloga po želji i po zahtjevu oštećene bit će predat na bankovni račun, odnosno oštećena će taj novac odmah da uplati na bankovni račun, na svoj bankovni račun iz bezbjednostnih razloga. Policijski službenici kažu da su lica u rodbinskoj vezi, a da je ženi ukradena sva ušteđevina koja je stečena radom u Njemačkoj u prethodnih 40 godina. Ne želimo da otkrivamo identitet oštećene jer radi se o većoj količini novca. Ako otkrivamo identitet ili bilo koje neki drugi podatak koji bi vodio ka tome da se dođe do identiteta oštećenog, time bi mogli ugroziti njenu bezbjednost, a kao što sam i rekao, po njenom zahtjevu i po njenoj želji, a i iz bezbjednostnih razloga po vraćanju novca oštećenoj, istog momenta će biti uplaćen na bankovni račun oštećene upravo iz bezbjednostnih razloga da oštećena ne bi postala meta nekih budućih ili novih napada. Škorić je rekao da osumnjičeni od ranije nije evidentiran kao počinilac krivičnih djela i da je nezaposlen.